Fudbaleri Vojvodine iz Bačkog Gradišta odnedavno imaju bolje uslove za treniranje i to zahvaljujući donacijama i podršci meštana sela, privrednika i lokalne samouprave. Naime, klub je pre izvesnog vremena nabavio traktor kosilicu kako bi nesmetano mogao da održava teren, a osim toga postavljeni su reflektori i na istočnoj strani stadiona, jer podsjetimo, tribine već posjeduju rasvetu. Morat ćemo fasadu da radimo. To ćemo vidjeti u sami naši financije i morat ćemo navodnjavanje da uradimo. Da ne vučemo više prskalice, ovo ono nešto što je uradilo Petrovo selo, što su uradili neki klubovi iz naše lige, gdje su prskalice same rade. E, to mi je neka velika želja, a ako stignemo ove godine da uradimo, ako ne, Bože moj, do godine. To nam je nekako teren je i tvrd, dovoljno je ravan, dovoljno smo ga sredili, održavamo ga, ali to navodnjavanje mi je prvenstveno sada, kosačica je stigla, isplaćena, što je nismo godinama imali. Idemo jedan po jedno. Lepo radimo, mogu vam reći, lepo radimo, nije moja zasluga, zasluga je mnogo ljudi iza mene. Predsjednik opštine Bečej, dr. Vuk Radojević i član opštinskog veća za sport, omladinu, turizam i odnose s javnošću David Tufekčić posjetili su fudbaleri iz Bačkog Gradišta. Tom prilikom predsjednik je pohvalio entuzijazam i energiju koja vlada u fudbalskom klubu Vojvodina, kao i pristup sportskom radu, u čijem fokusu je unapređenje uslova u klubu. Mi kao lokalna samouprava opština želimo dodatno da im pomognemo, uvažavajući sav taj njihov trud, jeli, kao o čemu sam govorio, dakle, to njihovo zaista pregalačko jedno delovanje u smislu poboljšanja uslova ovdje u fudbalskom klubu i zato smo i ove godine opredelili 1 milion dinara iz opštinskog budžeta za funkcionisanje fudbalskog kluba, ali isto tako, evo, u dogovoru sa pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu, bit će obezbeđena sredstva od oko 200.000 dinara za također tekuće potrebe i za organizaciju fudbalskog turnira za decu u letnjem periodu. Također ćemo obezbediti dodatna sredstva preko područnog fudbalskog saveza Bečej Srbobran, što će dodatno olakšati funkcionisanje i rad kluba. Također treba napomenuti činjenicu da je opština Bečej pomogla u postavljanju reflektora ovdje na stadionu. Dakle, zajedničkim trudom, naporom smo došli u tu situaciju da sada je u Bačkom Gradištu imamo postavljene reflektore. Kako bi upotpunili sadržaje za treninge i rekreaciju svih meštana Bačkog Gradišta, čelnici fudbalskog kluba Vojvodina i opštine Bečej planiraju realizaciju novog projekta. Nova ideja koju razrađujemo zajednički jeste teretana na otvorenom u Bačkom Gradištu, a adekvatan prostor bi negdje iz razgovora sa ljudima iz fudbalskog kluba došli smo do toga da bi ovaj prostor ovdje u dvorištu fudbalskog kluba zapravo bio adekvatan za otvorenu teretanu. To su sve neke zajedničke teme u opštem interesu i opština Bečej će i dalje nastaviti da pomaže, dakle, i u financijskom smislu i u tehničko-organizacionom, a kada vidimo da ima toliko ljudi koji su spremni da angažuju svoje vreme, energiju, uopšte dobro, mi smo tu također dodatno da pomognemo svemu tome.